Ljudi na čijim je stambenim objektima tokom katastrofalnih majskih poplava pričinjena totalna šteta ostavljeni su na cjedilu. Samo u Maglaju takvih je 88 kuća. Nemoguće je ne prisjetiti se obećanja političara datih u vrijeme prije održavanja općih izbora o izgradnji novih kuća za one gdje je sanacija nemoguća. Pitanje je za sve, da li ćemo patnje ovih ljudi zaboraviti do narednih izbora? Anka Šupuković iz maglajskog naselja Fojnica gleda na ostatke svoje kuće koja je totalno uništena tokom majske prirodne katastrofe. Zimu je provela u prizemlju također poplavljenog i neuslovnog sinovljevog stambenog objekta. Kaže da joj do sada niko nije želio pomoći. Sanacije uđu u selo, ne uzimaju tu našu kuću, kažu totalna je uništenje, šteta. Ne uzimaju i program, eto. Šta dalje? Čekam, gledam u prazno i eto. Mi smo pokušali na razne načine kod privatnih donatora, kod humanitarnih organizacija, međutim, ispalo je na kraju da je najteže naći donatora za rješavanje totalne štete. Sudbinu Anke Šupuković u Maglaju dijeli još 87 porodica, čiji su domovi također totalno uništeni. Općinska administracija ovaj problem koji dodatno usložnjava činjenica da je još 360 kuća u zoni klizišta i da će i najvjerovatnije morati iseliti, ne može riješiti. Za sanaciju milionskih totalnih šteta u Maglaju do sada je prikupljeno simboličnih 350.000 maraka. To je ono čime mi raspolažemo u ovom momentu. Naravno, ta su sredstva nedovoljna obzirom na jednu zaista ogromnu dimenziju katastrofe koja je na području općine Magla. Veliki problem u Maglaju predstavljaju i klizišta, čiji se broj posle svake kiše drastično povećava. Najteže stanje je na Sedri, koja predstavlja konstantnu opasnost i zbog čije je nestabilnosti ugrožena jedina putna komunikacija prema naseljima u kojima živi oko 4.000 ljudi. Sredstva za sanaciju Sedre u iznosu od 950.000 maraka osigurana su posredstvom UNDP-a. Posle moje izjave kad se počelo raditi, naj bi bilo bolje. Jer ovo je povezano 3 opštine. Ovo je regionalni put Zavdović, Maglaj. Urađen je projekat, dogovorena je realizacija i mi očekujemo da će UNDP provesti taj postupak izbora najpovoljnijih ponuđača. Da bi bile sanirane sve posljedice majske prirodne katastrofe u Maglaju, što se svakako ubrajaju i totalno uništeni stambeni objekti i klizišta, bit će potrebno još najmanje 10 godina. Pretpostavka stručnjaka je da će ovaj proces usporiti proceduralne prepreke, tako se očekuje da bi sanacija mogla trajati još 15 godina.